Zagrijani dobrom atmosferom, muzikom i kuvanim vinom, građani istočnog Novog Sarajeva poželjeli su da nova godina bude bolja i uspješnija od prethodne. Većina njih se radošću i optimizmom dočekuje novu godinu. Međutim, ima i onih koji od ove godine ne očekuju previše. Ne. Uvijek ćemo pominjati onu prethodnu, koja je već godinama. Uvijek se pozivamo kako je bila ona prethodna bolja od one koja je došla. Daj Bože zdravlja, a ostalo doće posebno. Sve najljepše i najbolje. Sreću, zdravlje, veselje, ljubav. Sve najbolje. Šta to sve najbolje? Zdravlje, cure, momci, provod. Za dobro raspoloženje u najluđoj noći na trgu Gavrila Principa u istočnom Novom Sarajevu bili su zadužene grupe Gonzo i Regina. Ja svakako očekujem da će naredna godina biti bolja nego prethodna, da će nam svima biti pomalo onako lakša, da nam je ljepše, više veselja, malo više para, puno više zdravlja. Večeras se osviramo ovdje u istočnom Sarajevu. Potrudit ćemo se da u novu godinu uđemo zajedno sa našom publikom na jedan onako dobar način, s dobrim pjesmama, dobrom atmosferom. Tačno u ponoć okupljenima se obratio načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić, koji je stanovnicima Istočnog Sarajeva poželio da budu zdravi, uspješni i srećni. Posebno radost ovom gradu donijela je Ivana Trifković iz Istočnog Novog Sarajeva, koja je 10 minuta iza ponoći u bolnici Istočno Sarajevo rodila zdravu djevojčicu. Novogodišnja noć u ovom dijelu Republike protekla je bez problema i saobraćajnih nezgoda.